Ova tribina je prilika da se porazgovara ne samo o materijalnom položaju penzionera, nego i o njihovom viđenju razvoja opštine u narednim godinama, te prilika da se razgovara i o budžetu za 2020. godinu. Ja mislim da će sljedeće godine predloge negdje da oko 10.000 konvertibilnih maraka izdvojimo za njihove aktivnosti, pored sredstava koja mi izdvajamo kada je riječ o projektu Zdravo starenje, gdje opština jedan dio finansijskih sredstava odvaja ka opštinskom Crvenom krstu za brigu i njegu određenim porodicama u kojima se nalaze penzioneri na području opštine. Često ni samo udruženje penzionera nema mogućnost da riješi probleme svojih članova, te je neophodno donošenje strategije pomoći starim licima i uključenje načelnika i lokalne zajednice u njihovo rješavanje. Socijalno-ekonomska novčana pomoć penzionerima boli mnoge penzionere jer je njih oko 280 u stanju socijalne potrebe jer im je penzija do 210 maraka. Mi mislimo da to otvoreno kažemo, odnosno protekle periode, da bez 0,2% od budžeta opštinskog da ne može praktično ništa pomoći penzionerima. Položaj penzionera je izuzetno težak, iako ističu da imaju dobru saradnju sa opštinom i da sve ono što se na tribini dogovori dobrim dijelom bude i realizovano. Penzioneri, po mom mišljenju, loše žive. Penzije su jako male, u mnogih. A povećavaju se 2% u toku godine. Mi na selu možemo živjeti malo bolje i lepše, zato što proizvodimo sve hranu i ne moramo sve kupiti za pare. Imajući u vidu veličinu penzionerske populacije i njihov težak materijalni položaj, problematikom ove populacije se pored lokalnih zajednica više mora baviti i Vlada Republike Srpske, poručili su učesnici tribine.